antiratni protest i protest podrške i solidarnosti ukrajinskom narodu i Ukrajini. Želimo da se zahvalimo svakom prisutnom građaninu i građanki Crne Gore, jer je izuzetno važna poruka da iz Crne Gore ide podrška i solidarnost prema Ukrajini u ovom trenutku. Želimo da pozdravimo i osoblje ambasade Ukrajine u Crnoj Gori i da im prenesemo izraze najvišeg prijateljstva između naše dvije zemlje i dva naroda. Dozvolite prije početka zvaničnog dijela protesta da minutom ćutanja odamo poštu svim stradalima u Ukrajini.